Pa prve karakteristike da nemamo nikakvih najava za veliku oscilaciju budžeta za 2018. godinu, niti da ga značajno smanjujemo, niti da ga značajno povećavamo, dakle, bit će negde u normama i u granicama ovogodišnjeg budžeta. Imat ćemo dosta prenetih sredstava iz ove godine, s obzirom da je realizacija na nivou planiranog ili nešto manje od planiranog za neke aktivnosti. Tako da budžet za 2018. godinu će biti sličan 2017. Vidjet ćemo da li možemo neke novine da uvedemo što se tiče novina u socijalnoj politici ili podršku u preduzetništvu, o tome sad razmišljamo i pokušat ćemo dakle da održimo tempo investicija, tempo podrške prema svim ustanovama i predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj i osnovnim i srednjim školama i nevladinim organizacijama, da održimo tempo podrške poljoprivredi, naravno radovi na infrastrukturalnim, na polju infrastrukture takođe moraju da budu značajni kao i do sada. I mislim da će 2018. godina biti slična 17. i 16. Dakle, dobra godina sa aspekta budžeta i gradske uprave. S obzirom na to da je još uvek rano, ali ću vas pitati za neku formulaciju. Vi ste već navikli Piroćance na kapitalne investicije, na mnogo ulaganja koja su jako bitna i iz budžeta, ali i iz drugih sredstava. Na koju će stranu Pirot kada je u pitanju dalji razvoj, kada su u pitanju te kapitalne investicije? Znam za vaše veoma ozbiljne planove. Pa mi upravo tako koncipiramo naš rad, da osnova razvoja bude budžet, a da pokušamo, i do sada smo uspevali, nadam se da ćemo i nadalje uspevati, vučemo novac za investicije i sa drugih izvora, dakle, prekogranični fondovi, fondovi prekogranične saradnje, saradnja sa ministarstvima, sa institucijama kao što su Putevi Srbije, kao što su konkursi ministarstava, kao što je Kancelarija za javno ulaganje. Očekujemo značajne investicije iz Kancelarije za javno ulaganje sledeće 2018. godine u školi Sveti Sava i u gimnaziji. Tu će sigurno biti više od 150-200 miliona ako pogledate ukupno, s obzirom da je gimnazija veoma zahtevna za rekonstrukciju. To je objekat i dosta star, drugo je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika. I ono što je najbitnije, što sam već nekoliko puta najavljivao kroz medije, kompletna rekonstrukcija bolnice koja će koštati blizu milijardu dinara. To je verovatno najzahtevnija operacija na infrastrukturi u gradu u poslednjih 30 godina, jer sve infrastrukturne radove koje smo radili merili su se najviše sa 4-5 miliona eura, deponija ili bazen. Ovo već je 10-12 i više miliona eura. Sve iz para Kancelarije za javno ulaganje. Ono što ćemo mi zajedno sa bolnicom snositi su troškovi pripreme dokumentacije i to je sad dosta veliki zalogaj za rukovodstvo bolnice i mi ćemo davati nadzor nad izvođenjem objekta. Od radova koji ćemo finansirati direktno iz budžeta, naravno da ćemo nastaviti započete aktivnosti na uvođenju kanalizacije u selu Izvori Berilovac, rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, mnogo asfaltiranja će sigurno biti u 2018. godini. Očekujemo obnovu nekih fasada, sređivanje trgova, trotoara, ulica. Biće dosta radova. Vraćam se na budžet za 2018. što se tiče čisto finansija. Ta leva strana, kako ja zovem, odnosno prihodi, čekate transfere, kako će izgledati. Naravno, privreda će takođe svoj deo dati. Što se tiče taksi, hoćete li nešto što se tiče tih nameta na građane menjati? Nećemo povećavati takse, osim ono što moramo, a to je da utvrdimo nove poreske osnovice. One se utvrđuju svake godine u zavisnosti od prometa nekretnina, to valjda ljudi već znaju. Zone koje smo ustanovili uzimamo od poreske uprave i od notara koje su prometi vršeni, prometi za kuće, za stanove, za građevinsko zemljište, za poljoprivredno zemljište i na osnovu tih prometa utvrđujemo osnovne cene i poreske stope i vršit ćemo neko malo preuređenje tih zona. Dakle, uvrstit ćemo još jednu zonu koja je u širem gradskom jezgru i neke ulice ćemo prebacivati iz četvrte u treću, iz treće u drugu zonu. Ako vi pogledate uređenje grada oko
bazena, oko Senjaka, oko hale, vidjet ćete da su mnoge ulice nepravedno u četvrtoj zoni i da plaćaju isto neki porez na imovinu kao što plaća kuća u Prčevcu ili u Rogozu, a ipak ima mnogo bolje uslove, pa ćemo to nešto menjati. Inače, i to će se sigurno odraziti na neki blagi porast poreza na imovinu, inače nešto krucijalno nećemo menjati. A i to što se odražava, gledat ćemo da na nivou godišnjeg porasta ne bude nikakav veliki udar za kućni budžet, nego da to bude, ne znam, od 500 dinara do 1500 godišnje, znači ukupno povećanje poreza na imovinu, a inače porez na imovinu se plaća u četiri rate. Što je u ovom trenutku da kažete koliko bi otprilike iznosio budžet za 2018. godinu ili da vas time ne opterećuje? Pa ne mogu da kažem u paru, ali tu očekujemo negde oko 15-16 miliona eura, možda i nešto više. Vidjet ćemo, pravimo analizu prihoda i budžet za 2017. se dobro ostvaruje, pravimo analizu šta se to ostvaruje više od projektovnog da bi ga eventualno uvrstili u 2018. a šta je to što se ostvaruje manje od projektovnog da bi to korigovali i imamo li neke vanredne prihode kao što su prodaje zemljišta koje nismo realizovali u 2017. a možda hoćemo u 2018.